Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Na sjednicama predsjedništva i izvršnog odbora glavnog odbora Socijalističke narodne partije razgovarano je o mogućnostima ulaska predstavnika ove partije u izvršnu vlast i postignut je izuzetno visok nivo saglasnosti. U SNP-u još uvijek traže model ulaska u vladu, saznaju dnevne novine u vrhu SNP-a. Nezavisni poslanik i nekadašnji član Demokratskog fronta Jelisava Kalezić pristupit će narednih dana poslaničkom klubu Socijalističke narodne partije. Kalezić je, nakon što je početkom godine napustila Demokratski front, djelovala kao nezavisni poslanik. Ona je potvrdila da je razgovarala sa šefom poslaničkog kluba SNP-a Aleksandrom Damjanovićem, sa kojim je napravila preliminarni dogovor da se pridruži njihovom poslaničkom klubu do kraja mandata. Ulazak dijela opozicionih partija u vladu rizičan je za njihov izborni rezultat, zbog čega bi mogla izostati spremnost lidera tih stranaka za dogovor, kazao je politički analitičar Zlatko Vujović, ocjenjujući da problem odgovornosti ne bi postojao da je opozicija ujedinjena. Politička situacija nakon izglasavanja povjerenja vladi šansa je za opozicione stranke i put ka fer i slobodnim izborima, ali i uspješnim evroatlantskim integracijama, izjavila je poslanik pozitivne Azra Jasavić. Tvrdi i da je priča o političkoj korupciji apsolutno neosnovana, te da ni u jednom trenutku nisu izdali birače koji su ih glasali. Crnogorska policija po nalogu specijalnog tužioca Milivoja Katnića uhapsila je u Nikšiću 8 osoba zbog sumnje da su državu oštetili za 10 miliona eura. Nalogom je obuhvaćena još jedna osoba, ali će ona biti uhapšena u skladu sa daljim instrukcijama specijalnog tužioca. Apoteke Monte Farma širom Crne Gore dobro su snabdjevene lijekovima i trenutno u dovoljnim količinama nemaju svega 3 medikamenta. Kompletnu snabdjevenost u Monte Farmu očekuju uskoro. Jučerašnja isporuka nije napravila redove u podgoričkim državnim apotekama, a građani, iako nisu pronašli sve što su tražili, nemaju veće zamjerke na snabdjevenost lijekovima. Mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije dijeli stav patrijarha srpskog Irineja da Srbi strahuju da idu u svoju crkvu u centru Zagreba nakon nedavnih događaja. Srbi se plaše da izraze svoj vjerski i nacionalni identitet. Nije mi poznato da takvih pojava ima još negdje u Evropi. Na potezu su političke elite, rekao je mitropolit Porfirije u intervju za Hrvatski večernji list. Policija još nije saopštila ima li osumnjičenih za oružani napad na srpske povratnike u Berkovu kod Kline. U ovom selu je napravljeno 40 kuća za povratnike, ali upola manje njih povratnici stalno borave. Napadi međutim čine svoje jer sve više povratnika odlučuje da ode iz sela oko Kline. Ministar unutrašnjih poslova Turske, Efkan Ala, odbacio je tvrdnje da je na jugoistoku te zemlje uhvaćen srpski snajperista koji se borio na strani ekstremista Radničke partije Kurdistanata, javili su turski mediji. Virus Zika, koji prenose azijski tigrasti komarci, do sada je registrovan u 23 zemlje. Svjetska zdravstvena organizacija, koja je proglasila međunarodnu vanrednu situaciju, upozorava da Afrika treba da se pripremi za moguću epidemiju. Stručnjaci ističu da ograničavanje putovanja ili trgovine u svijetu nije odgovor na tu prijetnju. Vrijeme u Crnoj Gori prije podne promjenjivo oblačno i uglavnom suvo, poslije podne i tokom noći pretežno oblačno, povremeno sa kišom, a u južnim predjelima su mogući i pljuskovi sa grmljavinom. Vjetar umjeren do jak južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. Uvaženi gledalci, bili su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.